perfecta, mam troszkę sobie leczyłem. Braćo i sestre, mnogo puta sam u životu kao imam stajao ovako pored tabuta i mali i srednji i veliki. I mnogo sam puta ljudima koji su stajali u safovima, najbližoj rodbini, roditeljima, sinovima koji su ispraćali svoje roditelje, citirao ove i slične kur'anske ajete u kojima uzvišeni Allah govori da je uistinu samo i jedino On, onaj koji život i smrt daje i onaj kojem se nakon smrti uistinu svi moramo vratiti. Ali danas, kada je gospodar svjetova iskušao i mene samo, tek vidim koliko su nekada te riječi nas imama koji govorimo na dženazama, tako da kažem, profesionalne, izgovorene zato što se trebaju i moraju izgovoriti i koliko u njima nekada fali te osjećajnosti i koliko nas nekada uistinu ne dotiču. Niko, braćo i sestre, evo i ovo danas ovdje je i pred i pouka za svakoga od vas koji ste došli. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala još u utrobi majke šalje meleka da odredi četiri stvari, a jedna od njih je eđal. I mi treba da znamo i budemo svjesni da ne umiremo od bolesti. Ne umire se od raka. Ne umire se ni od koje druge bolesti, nego se, braćo i sestre, umire od eđala. A eđal je trenutak kojeg niko neće izbjeći i doći će tačno onda kada je kome i kako uzvišeni Allah odredio. Ja sam u noći sa petka na subotu večer na svom primjeru se uvjerio i vidio i nikada do tog trenutka nisam toliko vjerovao u taj kur'anski ajet. Kada sam vidio da se moja rahmetli Zijada rodila i kako 4-5 doktora stoje kao ukopani, nepomični, 4-5 ljekara, i sve što su uradili jeste da su je onako, koliko je još živjela, oni kažu u pola sata, stavili su je na prsa njene majke da umre, a oni stoje tako poredani kao što stojite i vi. Stoje pored Medine i gledaju i čekaju da se taj trenutak dogodi. Ljekari za koje mi nekada mislimo da liječe, da pomažu,
da mogu produžiti život, ali to uistinu nije tako. Samo do onog trenutka dokle je Allah svakome od nas odredio ajal. Ja sam se u noći sa subote, sa petka na subotu, postavio sam sebi mnogo pitanja, poput Musa alejhiselama. Zašto se ovo desilo u ovom trenutku? Toliko dugo supruga i ja to čekamo i došli smo tako, oni kažu, do posljednjeg koraka. Jučer u ponedjeljak trebali smo biti u AKH bolnici, jer od 23. sedmice oni mogu da spašavaju djecu i da im pomognu da nastave svoj dunjalučki život. I Allah nas je iskušao da baš do tog posljednjeg trenutka se borimo onako kako znamo i umijemo i da nam na tom posljednjem trenutku uzvišeni Allah pokaže šta je ejal. Pa sam se pitao, poput Musa alejhiselama, zašto se to sad desilo, je li moglo drugačije, je li zbog naših grijeha ili zato što Allah nas voli, i tako dalje i tako dalje. Pitanja će se vjerovatno i dalje redati, samo što ja, a ni vi braća i sestre, nemamo svoga Hidra alejhiselam da nam na ta pitanja odgovori, nego će nam uzvišeni Allah odgovoriti na sudnjem danu. I kako je govorio Omer radijallahu anhu, kad čovjek vidi, dakle, tajne, kad Allah otkrije na ahiretu, svaki čovjek bi opet izabrao sudbinu koju mu je Allah odredio, baš onakvu. I u svojoj glavi sebi sam probao da objasnim, zar bi opet izabrao sudbinu da Allah subhanahu wa ta'ala mi na ovaj način podari potomstvo i da ga uzme nakon nekoliko trenutaka. Ali vjerovatno, onako kako je Tabin, Ebu Hasan el-Aređ, došao Ebu Hureyri kad su mu preselila dva maloljetna sina i kaže: Ebu Hureyre, jesi li čuo išta od Allahovog poslanika kad preseli dijete da smiriš moju dušu? Pa mu on kaže: čuo sam da kaže da je rekao da se oni šetaju u džennetu. A poslanik alejhiselam je rekao da su u džennetu na jednom brdu i da ih čuva Ibrahim alejhiselam i njegova Sara. I onda kažem svojoj supruzi Medini: pa nas je Allah počastio da naše potomstvo čuva onaj koji je bolji od nas. Halilullah, Allahov prijatelj. Možda mi sa ovim djetetom ne bismo položili dunjalučki ispit. Možda ga ne bismo odvojili kako treba. Možda ne bi bilo upućeno u Allahovoj vjeri. A ovako je njeno mjesto osigurano kod Ibrahima alejhiselam i njegove Sare. I čekaju djeca vjernika da dođu njihovi roditelji, da im na sirat čupri kad noge zaklecaju pomognu, da ih uzmu svojim ručicama i da kažu gospodaru: i naši roditelji sa nama u džennet ako Bog. Ime je dobila po svojoj rahmetli Neni Zijadi, nekako joj je bilo predodređeno ako bude žensko da nosi njeno ime. A duše vjernika se, kako je poslanik alejhiselam govorio, posjećuju, pa se nadam i molim stvoritelja svjetova da je njena Nena Zijada nađe, da se one druže ako Bog da, da čekaju i nas, a vjerujemo, nadamo se i čvrsti smo u tome da je naš susret kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Molim Allaha dželešanuhu da vas koji ste došli danas, da sa mnom na neki način podijelite ovu tugu, da vas uzvišeni Allah nagradi. A znajte, braćo i sestre, ja sam se uvjerio, a i vi ste možda u nekim primjerima, i ako niste, hoćete sigurno, tako je to na dunjaluku. Radost i tuga srazmjerno su jedno drugom. Radost u našim životima, kad Allah to uspije, i tuga će da bude veća. Mi smo svoju zijadu dugo čekali, radost je u ovih 6 mjeseci bila ogromna, zato uzvišeni Allah samo zna koliko je velika i tuga zbog rastanka sa njom, ali tako je to na dunjaluku. Nadamo se Allahovoj nagradi i nadamo se ako Boga da nas uzvišeni Allah učvrsti u dini islamu, da ne zabrljamo ništa na dunjaluku, da nam i ona mogne pomoći i da bude ako Boga naša karta za džennet. Amin. Ja rabbal alamin.